Grupa Alijansa iz Rusije namjerava da učestvuje u projektu postavljanja kaveza za uzgoj ribe u Boko Kotorskom zalivu koji bi bili nekoliko stotina metara dalje od obale na dubini od 20 do 50 metara. Eta riba... I ona nije podložna morskoj bolesti do koje dolazi kada se riba uzgaja na površini mora, jer u dubini nema talasanja i zato ta riba raste mnogo brže. Kvalitet ribe koja se uzgaja na dubini sličan je mesu ribe sa otvorenog mora, kaže Kionđan. No, Naravno, konačno odgovor će dati potrošač kada se pojavi riba iz kaveza. On treba da utvrdi da li je ta riba istog kvaliteta. Čekat ćemo odgovor tržišta. Razlog za postavljanje dubinskih kaveza je prije svega činjenica da turistička priroda traži sve više ribe koju domaći ribari ne mogu obizvijediti u dovoljnoj količini. Zato restorani kompenzuju manjak kuvozno smrznute ribe iz Latinske Amerike, Grčke, Australije i drugih država. Mi što... Računamo da uđemo u ovaj posao sa poznatom crnogorskom kompanijom Pamex, koja je sada faktički monopolista po uvozu smrznute ribe. Iako ta firma dosta uspješno uvozi smrznutu ribu, rukovodioci smatraju da je nelogično da pomorska zemlja uvozi smrznutu ribu za turiste i zbog toga su sa nama željni da ulaze u ovaj posao. Također, tokom EU integracije tržište će da se otvori za sve veću konkurenciju i zato bi domaća riba mogla da ima prednost u odnosu na smrznutu stranu. Sve ovo zahtjeva tehnologije i troškove zbog specijalnog načina iskrene ribe. Trebalo bi također dobiti koncesiju na korištenje određenog dijela mora na određeni period. Pravni uslovi stvoreni su nedavno kada je vlada ustvojila nacrt posebnog plana razvoja morskog područja. U tom planu postoji osam takvih zona za razvoj marikulture, kulture, nakon čega slidi javna rasprava, nakon koje bi vlada trebalo da usvoji plan, posle čega mi možemo da startujemo sa projektom. Dubinske farme ribe su, kažu, u alijansi dobre i za ekologiju. Ta grupa koja se deset godina bavi proučavanjem Boku Kotorskog zaliva, ustanovila je da postoji problem kod uzgoja ribe u blizini obale, jer mnogo otpada od ribe i riblje hrane zagađuje morsku vodu. Sa druge strane, kavezi koji su na obali su nespojivi sa turizmom, tvrde u Allianz Grupi.